koliko sjećanja. Koliko sjećanja i koliko nijansi plave boje. Na ostrvu smo Sveti Nikola u Budvi. Zima je, kao što znate, odnosno zapravo prvi dan proljeća. Jeste. I planiramo da obiđemo ostrvo, da obiđemo novu pješačku stazu koju su vatrogasci iz Budve uredili, tako da ćemo da vidimo šta se zapravo krije na samom ostrvu. Za sad nema ni traga ni glasa od staze. Idemo nekim napuštenim objektima. Nevjerovatno koliko je napuštenih objekata, koliko sve ovo djeluje neprepoznatljivo. Kako je ovo creepy, stari teren košakaški. Wow, i palme okolo. Ovo mjesto sada služi kao servis jahtama i barkama. Mirišu borovi intenzivno. Nije uda. Idemo, tražimo neku novu stazu. Vratili smo se s početne lokacije i sad idemo nekom drugom stazu. Možda je ovo. Još uvijek nema markacije, ali pratimo. Jeste, evo je prva markacija. E, sad samo pratimo markaciju, da vidimo skoro očišćen put. Pa da proputimo. Kad stignete do ovog dijela gdje je Vidikovac, penjete se gore. Evo ga put neki ovamo. I ovaj prvi proljećni dan, Budva je krcata, a ostrvo je pusto. Ivana i ja smo bukvalno sami ovdje. U stvari nismo sami, jel? Možda naiđemo na divlje svinje ili zečeve, pošto nam je rečeno da pored krčenje staze su donijeli dvije divlje svinje i da ima zečeva, tako da ne vjerujem da ćemo ih sresti s obzirom na to da obično izlaze negdje u sumrak, ali je lijepo znati da pored nas nema ljudi, već samo životinje. Markacije su svuda, mada je put više nego očigledan. Tam, tam. Eto nekog starog objekta. Nekog starog kućišta, nešto, ne znamo što je ovo. Kako ti se doima ova staza za sad? Imam osjećaj da sam na nekom ostrvu. Jesi? Van Crne Gore. A, to definitivno. Bali. Mislimo da smo usamljeni, ali onda se čuje. Malo je poznato da na ostrvu rastu izuzetne jabuke. Šalim se, da smo podijeli na kuće. Kakva pauza. Kafe pauza. Mi smo kafu ponijeli. Šta to? Kroz pustinju i prašumu. Ovo je potpuno druga dimenzija u Crnoj Gori. Potpuno. Mislim, realno ostrva su uvijek druga dimenzija, ali ne znam, kaktusa na sve strane. I ovo je očigledno sve bilo na stazi čim je prokrčeno ovako. Šta je to? Neke barice gdje rotne životinje piju vode. Tako da bježimo odavde, da im ne smetamo. A evo i međe. Ovo je bio neki zid. Nečije imanje. Nečija vikendica. Kuća? O, da. Svaki put. Uglavnom, dužina staze je nekih 3 km, tako da nije kratko. Ima šetnje. Teren je dobar. Ima malo uspona. Tako da definitivno možete imati neke kramponke. Obuću koja je adekvatna za takav teren. Ali sve u svemu nije uopšte toliko izazovno i zahtjevno. Jest. I kuća. Wow. Fantastično složene ploče. Kao neki kolač. Vidimo Kraljičinu plažu, Kraljevu plažu i Sveti Stefan.
I tu smo na kraju ostrva, došli smo do svetionika. Šer Montenegro je objavio jedan tekst o Butanskim Havajima kao najvećem ostrvu u Južnom Jadranu, koje čuva brojne legende. Dakle, ovo najveće ostrvo u Južnom Jadranu, koje se zove Sveti Nikola, poznato je i pod imenom Školj. Prekriveno bujnom mediteranskom vegetacijom, prirodno je stanište brojnih životinskih vrsta, naročito ptica. Jedan je od glavnih primjera divlje ljepote u Crnoj Gori, jer na preko 2 km dužine ima svega nekoliko plaža koje su međusobno nepovezane i do kojih je jedino moguće doći s mora. Upravo zbog ovakve odvojenosti ostrvo privlači one koji traže mir i privatnost, a odlična ideja za cjelodnevni izlet. Na ostrvu se dugo godina nalazi i restoran Havaji, pa i to ime po kojem je poznato ovo ostrvo. Ostrvo je povezano sa Budvom, podmorskim sprudom Tunja, na kojem se za vrijeme osjeke vodostaj ispušta na svega pola metra pa se gotovo može pregaziti. To je bio slučaj i danas kad smo mi dolazili do ostrva. Na ostrvu se nalazi crkvica posvećena Svetom Nikoli, zaštitniku pomoraca. Ovu crkvu su podigli krstaši prema predanju koji su krajem 11. vijeka prolazili ovim krajem na povratku u svoju domovinu. Smatra se da je krstaške ratnike ovdje pogodila kuga koja je i usmrtila neke od njih. Preživjeli su zatim na ostrvu podigli crkvu, a preminule su sahranili na prostoru, odnosno u prostoru oko crkve. Crkvica u razornom zemljotresu 79. gotovo potpuno razrušena, ali je naknadno ponovo obnovljena. Ostrvo Sveti Nikola je doskoro bilo prirodni rezervat velikog broja životinja. Sredinom 60. ovdje su dovedena dva para jelena lopatara sa ostrva Brioni, a naseljeni su i mufloni, šumski zečevi i fazani. Kažu da se na ostrvu svojevremeno nalazilo čak oko 50 primjeraka jelena koji su pred noć se spuštali i do samih plaža. Jao, kakav je to prizor. Wow. Nažalost, smatra se da su svi primjerci ovih životinja pobijani u krivolovu u zadnjih 10 godina. Ne smatra se, nego je to fakat. Teć? I tvoji utisci za kraj? Wow, nova dimenzija Budve, Crnogorskog primorja generalno. 3 km čini mi se nekih po smjeru. Šuma je prelijepa, pogled je lud, priroda... Morate doći.